Melania Trump je stalno u centru pažnje, posebno kad se negde pojavi zajedno sa svojim suprugom Donaldom Trumpom. Božićna fotografija Donalda i Melanije izazvala je burne reakcije na društvenim mrežama i to ne samo zbog te praznične atmosfere, već i zbog njihovih izraza lica. Dobro, na njih smo već otprilike navikli. Predsjednik Amerike Trump i prva dama Melanija su objavili tradicionalnu božićnu fotografiju, ali mnogi ljudi kažu da na njoj ne deluju kao onako da su baš u prazničnom raspoloženju, božićno. Fotografija je objavljena na zvaničnom profilu Bele kuće na Twitteru uz poruku Srećan Božić od Melanije i Donalda Trumpa. I sad ljudi svašta pišu. Na fotografiji Trump i Melanije se drže za ruke, tu su božićne dekoracije i jelke, sve to. I američka zastava u Beloj kući, ali oboje su obukli crno. Melanija dugu crnu haljinu bez rukava sa bisernim minđušama koje se i ne vide i dijamantskom narukavicom, a Trump je odabrao crni smoking sa crnom leptirmašnom i lakiranim crnim cipelama. Iako je fotografija zamišljena kao praznična čestitka, ali tako, neki korisnici Twittera nisu mogli da ne primete da se ni Trump ni Melanija ne osmehuju. Neki su napisali da izgledaju kao da idu na sahranu, a drugi su rekli da je reč o lošem izboru fotografije. Dok neko se pita zašto neko, bar jedno od njih nije bilo u fazonu da se potrudi, da se nasmeje, da se ne vidi koliko im mrsko pada to što moraju da rade, ako je to slučaj. Ova božićna objava stiže u trenutku kad je Melanija predstavila trailer za svoj novi dokumentarac pod nazivom Melanija. To će biti film o njenom životu, što treba da stigne u bioskope 30. januara, pa vidjet ćemo kako će to proći, sigurno će biti dosta gledano. Ali ovo, mislim, zašto se ne smiju, zašto su toliko ozbiljni, da li znaju nešto što mi ne znamo, da li će svet otići u potpunu propast, pa zato im nije do smeha za Božić, ali dobro, moramo da kažemo da se drže za ruke. Drže se za ruke, inače prozivali su pre Melaniju stalno zato što nije bila onako prema svom suprugu privržena. Kad je on pokušavao da uhvati za ruku nekoliko puta u javnosti, ona je njemu tu ruku sklanjala. Onako, mislim, delo je dosta hladno, da li to ima veze što je Slovenka ili ne znamo, ali njihov brak je tema o kojoj ne prestaje da se priča, u kakvim su odnosima, da li spavaju u istim sobama. Sad će Melanija navodno pokazati malo njihovog odnosa u tom njenom dokumentarcu, mada i tu se vidi kako on nju zove, to jest ona njega, i kaže, super ti ovo, što si rekao. On kaže, jesi gledala? Ona kaže, nisam, posle ću pogledati. Tako da malo se vidi da je ona hladna, ali dobro, ni Trump nije toliko lak čovjek, mislim. Tako da svašta će se tu možda i saznati. I više možda ona prikazuje u tom dokumentarcu nego što želi, jer narod sve vidi, čita, ali zaista je najlepša prva dama. A šta vi mislite o njihovom outfitu, ozbiljnim facama i ovoj božićnoj fotografiji? Da li su trebali malo se nasmeju ili je ovo baš njihov onako fazon i Melanin brand? Još samo mesec dana i Melanija će postati po drugi put prva dama Amerike. Doduše, ona je to već postala pobedom Trumpa na predsjedničkim izborima u Americi. Ona će ponovo živeti u Beloj kući, doduše povremeno. Dok neki jedva čekaju da ponovo vide Melaniju u Washingtonu, gde će provesti naredne 4 godine, drugi je baš i ne vole i neki su čak i razočarani zbog te činjenice. Ali šta je tu je, Melanija je prva dama, svidjelo se to nekome ili ne. Priča se da je jedna od najlepših prvih dama istorije Amerike, dok neki tvrde da je to ipak bila Jackie Kennedy. Pa, kakav mi je ukus, tako mi pišite u komentarima. Međutim, nekoliko nedelja pred glasanje, Melania Trump je objavila memoare svoje, to jest knjigu, u kojima je opisala svoj životni put i to je malo pisala više o nekim činjenicama za koju javnost nije imala pojma. Svi su već znali da je rodnu Sloveniju napustila vrlo mlada u potrazi za svojim mestom pod suncem. Dok je odrasla u bivšoj Jugoslaviji, živela je nešto bolje nego srednja klasa koja je pripadala većina nacije. Dakle, Melanija se nije puno mučila u toj Sloveniji. Njena majka je bila krojačica, otac prodavac automobila, i vodili su čak nju i njenu sestru na skijanje u Austriju, a letnje odmore provodili su na Jadranu. U svojoj knjizi Melanija kaže da je njen otac imao zavidan vozni park, zbog čega im je čak udba upadala u kuću. Pominje u toj knjizi i privatnu dadilju koja je čuvala nju i sestru i pravila im kolače kada bi slavila rođendane. Ko bi rekao da je Melanija odrastala tako, pa što bi se reklo, za naše uslove, ozbiljno luksuzno.
Melanija je kasnije studirala industrijski dizajn i arhitekturu u Ljubljani, međutim nije završila studije, posvetila se modelingu. Ona je imala svoj cilj u glavi. Ona je odlučila da svoju karijeru gradi u Milanu i Parizu, ali na kraju završila u Njujorku 96. a samo 2 godine kasnije u jednom klubu upoznala je Donalda Trumpa, sa kojim je i dan danas zajedno. Iako Melanija tvrdi da je lepo odrastala, da je imala dadilju i tako dalje, nije se baš najsjajnije provela u Njujorku. Tamo nije živala u luksuzu pre nego što je upoznala Trumpa. Ona je živala u jednom malom stanu blizu Gramercy parka na Manhattanu. Njena spavaća soba se nalazila iza zida od stiroporskih ploča. Jedva imala prostora za jedan kauč na razvlačenje. Nije bilo lako na početku, ali Melanija je imala cilj i upornost je nije napuštala. Otkako se udala za jednog od najbogatijih ljudi, o materijalnoj sigurnosti nije morala više da brine. Može da ima sve što poželi, to je jasno, međutim ona ima i račun u banci sa kojim Trump nema apsolutno nikakve veze. Kako se navodi, zarađuje ogromne pare od toga što mediji koriste njene fotografije. Na osnovu sporazuma sa svetskom fotoagencijom do sada je zaradila nekoliko stotina hiljada dolara samo od toga. Dakle, Melanija je veoma inteligentna. Finansijski izveštaj iz 2017. otkriva da je te godine tadašnja prva dama zaradila najmanje 100.000 dolara od pomenute agencije za samo upotrebu slika nastalih pre nego što je Trump postao predsjednik. Agencija je čak naglasila da fotografije mogu da se koriste samo za pozitivne priče. Pa sad čekajte, sad zamislite koliko će ona tek sada zaradi, pošto je možda sad aktuelnija nego što je bila tada 2016. kada se Trump kandidovao za predsjednika prvi put. Tako da Melanija zna načine kako da zaradi lovu. U tome čini se najbolja. U izveštaju se pominju i prihodi od govora, to jest njenih javnih nastupa. Navodno za jedan angažman ona dobije više od 237.000 dolara. Takođe zarađuje i od iznajmljivanja ekskluzivnih nekretnina u Njujorku. Imala je i ugovor za prodaju virtualnih kolekcionarnih tokena. Takođe, Melanija Trump je 2010. pokrenula i brend Nakita, koji se prodavao putem TV shoppinga. Na taj način ona je dobila oko 45 miliona dolara, ali vidjet ćemo koliko će doneti nedavno objavljeni memoari, pošto Trump kaže da se prodaju kao ludi, da su na top listama prve po prodaji i tako dalje. Tako da Melanija sigurno zarađuje mnogo novca i pored toga što ima toliko bogatog muža. A mi se pitamo, pošto za jedan angažman, to jest javni nastup, dobije više od 200.000 dolara, da li uzima i svom mužu te pare kada se pojavi na nekoj od njegovih kampanja ili na nekom mestu gde se Trump nalazi, a ona treba nešto da kaže. Pitamo se naravno i da li uzima novac za intervjue, iako ih retko daje. Ali Melanija Trump vrlo zna da unovči sebe. Naravno, mnogo se pisalo i pričalo i o bračnom ugovoru koju Melanija i Trump imaju. Sajtovi specijalizovani za zarade poznatih kažu da Melanija na računu trenutno ima oko 70 miliona dolara. Naravno, to nije ništa u odnosu na ono što ima Trump, ali nije malo. Jedan američki medij navodi da su supružnici prošle godine izmenili bračni ugovor, čime se Melanija osigurala da će dobiti određeni deo imovine, čak i ako Trump bude prisiljen da plaća velike svote novca u slučaju izgubljenih sporova. Dakle, da li vi znate koliko Melanija Trump razmišlja unapred? Oko nje i Trumpa je sve u novcu, naravno i ljubavi, ali pošto je i Trump opsednut parama i naravno tolike pare je zaradio tokom svih ovih godina, i Melanija ide u korak sa njim i uopšte ne propušta priliku da sebe osigura. Sve te bračne ugovore pišu novinari, stalno menja kako god se nešto desi, pa kad je bila ona afera sa Stormy Daniels i Trumpov sud, tad je tražila ponovo da se nešto menja. Takođe pisali su da je tražila novi predbračni ugovor kada se prvi put kandidovao za predsjednika jer je želela sebe nešto da osigura tu dodatno, a sada se piše da je tražila to isto kada se sada ponovo kandidovao, da sebe dodatno osigura, ali najviše je bio u fokusu tu Baron.
u slučaju razvoda, u slučaju ne znam nija čega, da će Baron biti do kraja života obezbeđen. Pošto je njoj Baron na prvom mestu. Toliko da mediji pišu da je spremna da provede pola vremena u Njujorku, a pola vremena u Washingtonu sada kada Trump uđe u Belu kuću. Svi znamo koliko Melania voli svog sina Barona, ali neki je kritikuju zbog toga što želi da kada on studira sada bude tu pored njega. Pošto on već ima 18 godina, neki misle da je to malo too much. Mnogo je smešno i to što Melania ne podnosi da se pojavljuje u javnosti baš toliko i što ne voli tamo po Beloj kući da obavlja poslove prve dame. Isplivao je čak jedan snimak, neko je tajno snimao Melaniju, kad je rekla, Bože, i psovala je čak, kao teraju me da dekorišem ovde Belu kuću za Božić, baš me briga za Božić, Ma, ne možete da verujete šta je sve rekla. Tako da Melania ne podnosi da radi bilo šta. To je sigurno. A vi mi pišete u komentarima šta mislite o njoj, njenim parama i da li će se ona i Trump razvesti ili će ostati do kraja života zajedno. Lajkujte, subscribeujte se i pišite. Melania Trump je vidno isfrustrirana, prenose svi strani mediji. Stručnjak za govor tela tvrdi da je Melania jako nesrećna i da je Trump iritira. Objavljen je trailer za dokumentarac o Melanii Trump koji će biti u bioskopima, a izgleda da je prva dama frustrirana svojom ulogom u senci, bar prema reakcijama ljudi, dok njen suprug, Donald Trump, privlači svu medijsku pažnju. Stručnjak za govor tela tvrdi da je Melania odlučila da prekine ćutanje i pokaže ko je zapravo ona. A o čemu je dokumentarac? Pa Amazonov dokumentarac Melania prati prvu damu u danima pred inauguraciju Trumpa u januaru ove godine i prema opisu gledaoce očekuje uvid u to kako Melania zapravo orkestrira sve planove inauguracije, kako se ona snalazi u složenosti tranzicije Bele kuće i vraća svoju porodicu u glavni grad nacije. Nakon objave trailera, stručnjak za govor tela analizirao je njen nastup i držanje. Stanton, stručnjak, je rekao, ovaj novi trailer prikazuje Melaniju kao izuzetno samouverenu i moćnu ženu. Ona je dugo bila u pozadini. Iako se često pojavljivala uz Donalda na konferencijama za novinare, jasno je da je postala više frustrirana time što je viđena kao polutiha figura koja stoji samo uz njega, trepće dok on prima svu pažnju i svetla reflektora. On dodaje da Melania u traileru ostavlja utisak moćne žene koja ima svoj glas i stvari za reći. Njen govor tela u traileru dosadno odaje samopouzdanje sa uspravnim držanjem, kontrolisanim elegantnim pokretima, sofisticiranom garderobom, gestama otvorenih dlanova i stabilnim kontaktom očima s drugima, kaže stručnjak. Njen glas je također samouveren, nema nikakvih povišenih tonova, pukotina, koje bi mogla sugerisati nesigurnost. Postoji trenutak kad razgovara sa njim telefonom, a njen izraz lica pokazuje frustraciju. Jasno je da postoje trenuci u braku kad je on iritira, a ona to uopšte ne krije. Najjače u tom zapravo traileru kada je Melania prikazala kako je zvala Trumpa i rekla bravo, čestitam, a on je pita pa jesi gledala? Ona kaže nisam, pogledat ću kasnije na vestima. Toliko Melaniju boli uvce, otprilike. Stručnjak za govor tela kaže da je ovaj dokumentarac dobar alat za izgradnju brenda kojim se Melania priprema za život nakon Bele kuće i završetka zapravo Trumpovog predsjedničkog mandata. Ovaj film deluje kao trenutak izlaska u javnost za Melaniu Trump, to je izjava ovo sam ja, nosite se s tim. S obzirom na to da će Donald Trump jednog dana da napusti funkciju, tajming sugeriše strateški potez za uspostavljanje njenog identiteta van njegove političke karijere, kaže ovaj stručnjak. Vidjet ćemo kako će izgledati taj dokumentarac o Melanii Trump, šta je ona tu spremila. Vidimo da je dosta da bude žena koja samo ćuti, trepće, stoji pored Trumpa. Možda je čak dosadilo da bude misteriozna, jer šta je na kraju time dobila? Bila misteriozna ili ne, ljudi će je prozivati, a ona očigledno želi da pokaže da ima itekako šta da kaže. Šta vi mislite o svemu ovome i da li ćete gledati dokumentarac o Melanii Trump? Pišite mi u komentarima. Lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending. Tokom posete Windsoru, Donald i Melania Trump pojavili su se ruku pod ruku, ali prema informacijama koje su procurele u medije, američki predsjednički par spavao je u odvojenim sobama.
Da li se iza osmeha i stisnutih ruku krije bračna distanca? Znamo da se već neko vreme priča, to jest godinama unazad, da Donald i Melania uopšte i inače generalno ne spavaju u istim sobama. Donald i Melania Trump iz helikoptera su izašli zajedno, držali su se za ruke. Melania je pred kamerama bila nasmejana, raspoložena kao i on. Njegova faca se takođe dosta komentarisala da je uradio previše sprej tena. I na ulazu ih je dočekao kralj Charles, dok su Kate i William zračili opuštenošću, ali Trumpovi su delovali kao da žele da ostave što ubedljiviji utisak pred svetom da je sve između njih kako treba. I dok je javnost komentarisala kaput Melanie Trump i glamurozne toalete Kate i Camille, britanski mediji preneli su šokantnu vest. Donald i Melania spavali su u odvojenim sobama tokom boravka u Windsoru. Navodno u svakom apartmanu postoje 2 kreveta, čak i bračni, ali oni su se ipak odlučili da spavaju u odvojenim sobama. Spekulacije su odmah počele, da li je reč o pukotini u braku ili samo o navici koja već godinama traje. Već godinama se priča da oni u Mar-a-Lagu imaju odvojene sobe, ali ne samo tu, nego u svim njihovim rezidencijama i, kako kažu izvori, cene svoju privatnost i slobodu. Da li je to za nekog normalno, ne znamo, možda je to njima nešto što odgovara, na što su navikli i možda im je tako komfornije, ali nikada nisu ni demantovali niti potvrdili ove navode. Ali poseban detalj je važan ovde. U Britaniju su poneli sopstvenu posteljinu. Za Trumpove kraljevski jastuci i čaršafi očigledno nisu dovoljni, ali oni nisu sami. Kralj Charles poznat je po luksuznoj posteljini od najfinijeg egipatskog pamuka, pa izgleda da svi vode računa o spavanju na kraljevski način. Zamislite sad to, neće Trump i Melania da spavaju na bilo kojim posteljinama, čak i ako su kraljevske. Da stvar bude zanimljivija, tradicija odvojenih soba nije strana ni britanskoj monarhiji. Kraljica Elizabeta i princ Filip takođe su spavali razdvojeno, a navodno i kraljica Kamila ponekad voli da se povuče u svoje privatne odaje, možeš misliti. I šta sad ovo sve znači? Da li te odvojene sobe Donalda i Melanie znači da prosto ima nevolja u raju ili je to samo deo njihove luksuzne rutine? Šta vi mislite? Da li oni žele da sakriju bračne probleme ili je to reč o čistoj udobnosti i ličnim navikama? Kod Britanaca se sve sazna, da ne pričamo o tome koliko su komentarisali Melaninu onu žutu haljinu, nazivali su je banana, dok su Kate hvalili, dakle, zaista dosta su se upoređivale te dve žene, iako su zaista obe bile prelepe. Svašta se sad tu dešavalo tokom njihove posete, ali želim da čujem šta vi mislite o svemu ovome. Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i naravno ne zaboravite da se subscribe-ujete na Trending.